Vokalni ansambl glazbene škole u Varaždinu, sastavljen od 10 učenika, sudjelovat će na London Handel Festivalu u izvedbi Handelova oratorija Mesija, jednom od najpoznatijih i najčešće izvođenih zborskih dijela Zapadne Europe. Snimali smo Handelov oratorij Mesija i to tri zborska stavka, početni, završni i znamenitu Aleluja. To je inače zamišljeno na način da ta tri stavka izvodi jedan veliki međunarodni zbor u kojem, koliko sam uspjela saznati, ima nekih 100 članova iz raznih strana svijeta koji dakle šalju svoje snimke i te snimke će se onda sve zajedno montirati u jednu zajedničku snimku koja će se emitirati uz živu izvedbu orkestra u samoj crkvi Svetog Đorđa u Londonu. Sudjelovanje u projektu doprinosi razvoju digitalnih kompetencija učenika, povezivanju međunarodnih glazbenika te poboljšanju zbornog muziciranja za vrijeme pandemije. Prvenstveno smo se pripremali individualno s profesoricom Ružom na satovima te smo s njom prolazili dakle, taj materijal i nakon toga smo se i samostalno doma pripremali, vježbali i dodatno dakle, učvršćivali to gradivo. Trebalo se naviknuti na novi način rada. Definitivno mi je teže raditi na ovaj način, zato jer meni osobno izrazito bitan taj kontakt učenika i profesora i bilo mi je zapravo jako teško priviknuti se na taj rad na daljinu glazbene škole, jer smatram da je to zapravo dosta teško izvedivo, pogotovo što se tiče instrumenata, jer je jako teško održavati, na primjer, satove klavira online, ali eto, uspješno smo to sve savladali i ove probe su vrlo dobro zapravo protekle jer smo radili individualno i pripremili smo se, ja mislim, vrlo dobro. Ipak, nije sve teklo glatko. Jedan od problema bio je nedostatak tenora. Naime, tenora ima vrlo malo i nama se još dogodilo da su neki članovi iz te dionice morali odustati što zbog problema sa glasnicama i tako dalje. Međutim, onda nam se naknadno priključio naš bivši učenik, tenor koji sad studira na akademiji kod Tomislava Mužeka, naš Mislav Lucić, i tako da smo zaista onda na lijep način popunili tu dionicu tenora. Ova međunarodna suradnja izazov je za učenike, kao i odlična prilika za rad sa svjetski priznatim glazbenim imenima. Radi se o suradnji sa partnerima koji su profesionalci, radi se o partnerima koji su profesori na Kraljevskoj muzičkoj akademiji, konkretno radi se o suradnji sa profesorom Lawrenceom Cummingsom, jednim od najvećih autoriteta interpretacije barokne glazbe. Čovjek koji je dobar dio godina i bio gost u glazbenoj školi u Varaždinu i vodio baroknu ljetnu školu, Estas Muzika. Definitivno sam jako zahvalna profesorici Ruži i ravnatelju jer je zapravo pristao na tu suradnju i definitivno sam jako zahvalna jer sam bila član ovoga i nadam se da budem i u budućnosti možda se djelovala u ovako velikim projektima. Osim dobrog iskustva, suradnja je značajno doprinijela podizanju atmosfere i načinu rada za vrijeme pandemije. Dakle, jedna predivna stvar u situaciji kada mislite da nemate puno, teško nalazite motiv za rad, u situaciji kada mislite da je nemoguće prirediti nekakav koncert ili približiti se publici, u tom trenutku vam dolazi jedan takav poziv i to je jedan od među mnogim projektima na kojima radimo u ovo vrijeme izazovno. I to nas, moram priznati, drži nam motivaciju i samopouzdanje na visokom nivou. Iako je nastava uživo jedna od najvećih vrijednosti umjetničkih škola, glazbena je škola putem različitih tehnologija uspjela realizirati više projekata na daljinu. Tu je jedan značajan projekt kao što je online božićni koncert, tradicionalni koncert glazbene škole u Varaždinu koji smo realizirali u suradnji sa mnogim učenicima na svim odjelima škole, pa čak i se podrazumijeva i grupna nastava, odnosno ansambli. Dakle, meni je izuzetno drago da su, usprkos ovoj teškoj situaciji, brojni Varaždinci, roditelji, bake, djedovi, a čak i ljudi diljem Hrvatske posredstvom moderne tehnologije imali prilike poslušati ovaj naš božićni koncert. Alternativne online metode poučavanja i održavanja koncerata pokazale su se učinkovitima, no učenici i nastavnici glazbene škole priželjkuju izvedbe uživo što prije.